U Olovu je održana izvještajna skupština Udruženja boraca Crni Labudovi, kojoj su prisustvovali federalni ministar za pitanja boraca Salko Bukvarević i dopredsjedavajući Državnog doma naroda Bahir Izetbegović. Izetbegović je zahvalio pripadnicima Crnih Labudova za sve što su činili u ratu, ali i miru, te istakao da je ponosan što je upoznavao i poznaje ove hrabre momke koji nikada nisu izdali domovinu. A postrojavanjem i centralnom manifestacijom u Sarajevu je obilježena 27. godišnjica formiranja 105. slavne motorizovane brigade. Mnogi su za odbranu Sarajeva dali svoje živote. Još više njih dali su dijelove svojih tijela. Među njima su i Zlatni Ljiljani, ali i oni koji su 92. godine bili maloljetni i danas bi stali u odbranu svoje zemlje, poručuju. 105. motorizovana brigada Armije Republike Bosne i Hercegovine imala je jednu od najdužih zona odgovornosti u Sarajevu, od Pašinog brda preko Grdonja, Špicaste stijene, Blekinog potoka do Kobilje glave. Nije bilo akcije u kojoj nisu učestvovali. U ovoj brigadi učesnici rata bili su maloljetni dječaci. Ja sam još iz školskih klupa pristupio sa 17 godina. Te 92. sam završavao srednju školu u Sarajevu i vidio sam da se zlo sprema mojoj domovini i mom gradu i tako kao dobrovoljac sam pristupio. Molio sam svoje roditelje da mi odobre, oni nisu htjeli, onda sam ja krišom priključio se prvoj jedinici teritorijalne odbrane Stari grad. Tokom rata njih 313 dalo je živote za slobodu Sarajeva i Bosne i Hercegovine. Preko 2000 ih je ranjeno. 8 ih je odlikovano najvećim ratnim priznanjima Zlatni Ljiljan. Među njima je i Zijad Škamo. U tom periodu sam imao 27 godina, to je 92. godina. Pa vidite jednu stvar, ona u istinu, poruke naših političara u to vrijeme je bilo da neće biti rata. Znate, i bar ja nisam lično vjerovao u tako nešto, jer živio se u jednoj državi gdje je to bilo skoro ponemoguće. Međutim, stvari su krenule tim neželjenim putem i bilo je to ono samo inicijativno organizovanje unutar ulica pa šire. Nije bilo organizirano regrutovanje u vojsku. Sve je teklo spontano, samo s jednim ciljem, a to je preživjeti, priča Mithat Herenda. Ma nismo ni znali šta je vojska. Došli smo kao dobrovoljci, jednostavno smo dogovorili se među rajom, gore u ulicama našim, dogovorili se šta trebamo, kako trebamo raditi. Ušli, nismo ni očekivali šta će biti, kako će biti. Jednostavno, čisto ono da se odbrani. Prvo da su odbrane naše kuće, naše porodice, familije. Danas je obilježena 27. godišnjica formiranja slavne 105. motorizovane brigade u sastavu 1. korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine. Jednoglasno poručuju. Ja samo imam jednu poruku, znači Bosna postoji već hiljadama godina i postojat će i dalje. Znači uvijek su sinovi bosanski spremni da daju svoj život za domovinu Bosnu i Hercegovinu. Postrojavanje maloljetnih boraca i primopredaja ratne zastave 105. motorizovane brigade održali su jutros na Sedreniku. Centralna manifestacija obilježavanja godišnjice održana je na spomenobilježju Mala Kula na Grdonju.